Opština Šid je u saradnji sa Komisarijatom za izbjeglice i raseljena lica u toku ovog meseca isporučila za 25 korisnika izbjeglih porodica, izbjeglih lica i internoraseljenih lica sa Kosova pakete ogreva, što otprilike svake godine u ovo vreme Komisarijat za izbjeglice sa sredstvima iz budžeta Republike Srbije, da kažem, vrši pomoć najugroženijim porodicama iz te grupe izbjeglih i interno raseljenih lica. Tih 25 porodice je odabrano javnim pozivom, konkursom. Nažalost, konkurisalo je značajno više, što znači da je potreba za veći broj porodica, no sredstva koja su bila obezbeđena su se mogla raspodeliti samo na tih 25, što znači da je vrednost isporučenog ogreva oko 20.000 po porodici. Poštujući pravilnik i javni poziv, opštinska komisija je odabrala po standardima najugroženijih porodica, socijalno ugroženih od internoraseljenih, od izbjeglih, znači porodice koje imaju veći broj članova, dece koji su, da kažem, pojedini u raznim oboljenjima i tako dalje, i na osnovu toga je formirana lista od tih 25 i to je pre desetak dana podeljeno. Mislim da su korisnici zadovoljni i prezadovoljni, prvo što su dobili, a drugo što su dobili izuzetno kvalitetan ogrev i, kako oni sami kažu, jako će im puno pomoći. Opština Šid, opet u saradnji s komisarijatom, u toku oktobra i prve polovine novembra namerava i planira da izvrši raspodelu humanitarnih paketa koje je isto komisarijat za izbjeglice će da obezbedi za svoje korisnike, odnosno naše korisnike na prostoru naše opštine, i očekujemo negde između 50 i 60 humanitarnih paketa isto za najugroženije porodice iz kategorije izbjeglih i internoraseljenih lica. Kad kažem izbjeglih, znači vrlo dobro se zna da 100 porodice koje su za vreme poslednjih ratova došle u našu sredinu iz bivših jugoslovenskih republika, Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Internoraseljena lica imamo 5-6 porodica sa Kosova i Metohije koje su trenutno utočišta pronašli na prostoru naše opštine. Oni imaju, da kažem, isti status kao izbjegla lica, tako da, i nažalost, mnogi od njih su baš u velikoj potrebi za pomoć. Tako da svaki put kad se pojavljaju oglas i konkurs od strane države preko komisarijata, uvek gledamo da i njih obuhvatimo tim konkursom, odnosno da podelimo ono što se deli, da jednostavno ljudi osete da na njih se misli, da vodimo računa i o njima.